Novi Sad Film Festival je internacionalnog karaktera. Očekuju nas filmska ostvarenja sa 4 kontinenta, 7 premijera, 4 nacionalne i 3 regionalne. Ono na što smo posebno ponosni je naša saradnja sa komšijskim i festivalima sa dalekih zemalja. Konkretno, na šta mislim, ove godine Novi Sad Film Festival je potpisao memorandum o saradnji sa Busan Media Contentom iz Koreje. Imali smo goste prošle godine, imat ćemo goste ove godine, kako iz Koreje, tako i sa ostalih kontinenta, ali to nam govori na neki način da je ovaj naš idejni zamah naišao na neku dobru energiju, na neko dobro prepoznavanje, na neki dobar put. Festival će i ove godine biti održan na 8 lokacija. Ponovo će biti otvoren i čuveni letnji bioskop na otvorenom Open Air u dvorištu Kulturnog centra Novog Sada. Ove godine smo nekoliko stvari, u koncipiranju programa nekoliko stvari su nam bile onako, izdvojile su nam se u prvi plan. Na prvom mjestu to je komunikativnost filmova, jer da bi imali festival morate da imate i publiku, što nekako često festivali zaboravljaju. I mi ne pravimo festival koji je samo za ESNAF, nego želimo da napravimo festival koji će komunicirati sa ESNAF-om, ali koji će i komunicirati sa malo širom publikom nego što je to uobičajeno na domaćim festivalima. Takođe, bilo nam je važno da imamo filmove van evropskog kontinenta. Ove godine je fokus bio na zemlje nekadašnjih nesvrstanih. Ovo je trenutno jedini filmski festival u Srbiji sa posebnom selekcijom za spoj kinematografije i IT sektora. U takmičarskoj selekciji Game Cinematics povezuju se gaming i film. I Novi Sad, zahvaljujući ovom festivalu, će privući kao i svaki uspešan festival i industriju i razmenu i marketing i nove mogućnosti i produkcije novih filmova i vezano za te druge industrije koje su već prilično razvijene ovde u Vojvodini i u Novom Sadu. Tri su laureata festivala za doprinos domaćoj kinematografiji. Nagrade dobijaju Zoran Perišić, dobitnik Oscara za film Superman, režiser Ištvan Sabo i Olivera Katarina, koja je imala glavnu ulogu u filmu Skupljači perja. Festival se zatvara koncertom Boža Vreća na velikoj sceni Srpskog narodnog pozorišta 22. septembra. Ulaznice za projekcije filmova i za ovaj koncert kupuju se na prodajnim mestima Geekstixa.